Sinoć je na sportskom centru Pastirište završen četvrti turnir u basketu. Na turniru je učestvovalo 35 ekipa koje su se takmičile u četiri kategorije. U kategoriji mlađih kadetkinja prvo mesto osvojila je ekipa Pudlice, koji su za postignuti uspeh pripali pehar i medalje. Za drugo i treće mesto ekipe Crna Trojka i Champions osvojile su medalje. U kategoriji kadetkinja najbolja je bila ekipa Smehom do pobede, drugo mesto osvojila je ekipa Pa ne znam, a treće NMD. Ekipa Smehom do pobede nagrađena je peharom i medaljama, a drugoplasirana i trećeplasirana medaljama. Nagrade su bile iste i za kategoriju pionira, gde su najbolji bili Dream Team, Fantastična četvorka i STR Riznica. U kategoriji seniora, pored pehara i medalja, podeljene su i novčane i robne nagrade. Ekipa Jusabo iz Požarevca, koja je osvojila prvo mesto, nagrađena je sa 50.000 dinara i majicama. Ekipa Dortaki iz Sokobanje, koja je osvojila drugo mesto, nagrađena je sumom od 20.000 dinara i majicama, a trećeplasirana ekipa, Kafana je naša sudbina, osvojila je 10.000 dinara i majice. Kao najbolja domaća ekipa pokazala se ekipa Cool Taxi, koja je takođe nagrađena sa 10.000 dinara. Organizator ovogodišnjeg turnira u basketu bio je Centar za turizam, kulturu i sport opštine Svrljig. Sredstva za organizaciju turnira delom su obezbeđena iz projekta Leto za mlade koji finansira Ministarstvo omladine i sporta, a deo je finansiran iz budžeta opštine Svrljig.